Organizacione i tehničke pripreme za 17. Međunarodni sajam turizma i ekologije List, koji će biti održan od 9. do 11. maja, idu dobrom dinamikom, pa će za dvije sedmice Lukavački sajam ugostiti najmanje 160 izlagača iz više od 10 država. Konačni podaci bit će objavljeni u narednom periodu, jer je preostalo još nekoliko slobodnih štandova za izlagače. Ovi i ostali detalji saopšteni su na sastanku organizacionog odbora sajma održanom u Tuzli. Kao i svake godine, i ove godine smo uspjeli da napravimo značajan pomak u smislu organizacije, broja učesnika i sadržaja sajma. Svojim sadržajem nastojimo da privučemo pažnju privrednika, naročito ovog udruženja koje je strukovno vezano za sajam turizma i ugostiteljstva, i da jedni drugima pomognemo u postizanju boljih rezultata. U svakom slučaju da će to donijeti koristi privredi Tuzlanskog kantona, u konkretnom slučaju znači trgovini, ugostiteljstvu, turizmu, tako da udruženje daje svoj puni doprinos da se to organizuje što bolje, da naše članice uzmu svoje učešće i daju također svoj doprinos da to zaista bude daleko bolje nego što je to bilo u prethodnom periodu. Tokom tri dana održavanja sajma planirano je ukupno 20 manifestacija, stručnih skupova i poslovnih susreta. Jedna od novina koja će zasigurno privući pažnju je realizacija projekta Golfom kroz region, koji vodi turistička organizacija opštine Žabalj u saradnji sa golf klubom Centrom iz Žablja, a koji se realizuje u gradovima regiona Tivat, Herceg Novi, Zagreb, Lukavac, Tuzla, Ljubljana, Temišvar, Mostar, Banja Luka i Osijek. Kroz demonstraciju časova golfa koje će biti davani u sklopu ovoga projekta, a u vrijeme održavanja sajma List u Lukavcu, svi zainteresovani moći će po prvi put da se oprobaju u ovom sportu. Kao i prethodnih godina očekuje se bogata gastronomska ponuda. Prijatelji 17. sajma List su turističke organizacije Ulcinja iz Crne Gore i Žabalja iz Vojvodine, te Privredna komora Federacije. 17. Međunarodni sajam turizma i ekologije List biće organizovan u saradnji s općinom Lukavac i turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona, a uz podršku kantonalne vlade i Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja.